Nedelja je 15 časova i pravo vrijeme da se prisjetimo koje su to dešavanje i događaji obilježili protekle dane u našem gradu. Dobrodošli u još jedno izdanje 7 dana doboje. Ministar privrede i preduzetništva Republike Srpske Vjekoslav Petričević sastao se sa gradonačelnikom Doboja Borisom Jerinićem. Razgovarali su o privrednom ambijentu u gradu Doboju te otkrili da su u toku pregovori sa potencijalnim investitorima iz Rusije. Realizacija brojnih infrastrukturnih projekata i izgradnje savremene industrijske zone trebalo bi da privuku potencijalne investitore u Doboj, smatra prvi čovjek ove lokalne zajednice. Boris Jerinić kaže da se sa nekim od privrednika već vode pregovori o ulaganjima na ovdašnjim prostorima, a očekuje se da će uskoro biti riješeno i pitanje oko izgradnje industrijske zone. Imamo dva puta kako ćemo riješiti, a to je tih famoznih 1000 duluma u Rudanci gdje imamo spor sa Bosna Kopom, ali imamo i za sada indicija da će biti riješen korist grada, ali ako ne, imamo i drugi put, a to je eksproprijacija kako bi tu zemlju uzeli i izgradili tu jednu savremenu industrijsku zonu gdje nam je svakako potrebno i ministarstvo da u startu dogovorimo sve ono što će olakšati potencijalnim privrednicima koji bi izabrali baš grad Doboj da dođu da investiraju. Ministar privrede i preduzetništva Republike Srpske Vjekoslav Petričević otkriva da su u toku pregovori sa preduzetnicima iz Rusije koji su zainteresovani da ulažu u Doboj koji je, kako Petričević kaže, važno drumsko i željezničko čvorište. To je prije svega iz programa metalske industrije, ali isto tako postoji interesovanje iz nekih grana koje nisu, da kažem, zastupljene ovdje, a koje bi mogle biti interesantne bar za grad Doboj, odnosno za lokaciju jednog takvog privrednog subjekta u lokalnoj zajednici. Prvi čovjek grada je podsjetio da je lokalni parlament donio nekoliko odluka koje idu u prilog investitorima, te da se jedna od njih odnosi na umanjenje rente za privrednike za 30%. S druge strane, ministar Petričević najavio da će početkom sljedeće sedmice biti raspisan javni poziv za podsticaj u iznosu od 1.400.000 maraka privrednicima koji su reinvestirali u nabavku novih mašina. Nakon prve zvanične posjete Dobojskoj gradskoj upravi, ministar i gradonačelnik posjetili su nekoliko lokalnih privrednika. Grad Doboj posjetili su predstavnici zanatsko-preduzetničkih udruženja iz Ćuprije, Paraćina i Stare Pazove. Razgovarali su sa predstavnicima gradske uprave o dosadašnjoj i budućoj privrednoj saradnji između grada Doboja i ove tri lokalne samouprave iz Srbije. Između zanatsko-preduzetničkih udruženja Doboja, Ćuprije, Paraćina i Stare Pazove bratski odnosi postoje već nekoliko godina. Kako su rekli, iz Dobojskog zanatsko-preduzetničkog udruženja postoji određena saradnja među njima koju u budućnosti žele da unaprijede. Dobra iskustva prenose im iz pobratimljene opštine Ćuprija. Prošlo je vrijeme giganata, to smo malo čuli, ponavljamo po 100 puta, nema više. Retki su ti giganti, propadaju u svetu, nekmo li samo kod nas u našem regionu. Znači, privreda će bazirati na malim preduzećima i tehnologija je takva i informacijna tehnologija se na to navodi, tako da od malih preduzetnika i privrednika na njima će se sve bazirati. Nama je Doboj grad, pozitivno sećam se u njemu kao da smo u našem gradu, kao bratsko-prijateljskom gradu i nastojimo da sa našim privrednicima i sa privrednicima Doboja postane još veća i bolja saradnja, što na tome već imamo naše projekte, programe, gde su naše svake godine ove privrednice Doboja kod nas prisutne na našem sajmu privredu Paraćinu. Tako da bih ja kao privrednik želio i opet preporučio da Doboj opet vrati sjaj svog sajma kao što je imao. Bolji poslovni ambijent u Staroj Pazovi, kažu, pokušavaju ostvariti zahvaljujući postojanju savjeta koji okuplja poslodavce, sindikate i predstavnike lokalne vlasti. Ta tri partnera socijalna na osnovama tripartizma i rješavaju svoje često puta i suprotstavljena neka mišljenja i tako dalje, ali u svakom slučaju dolazi se do određenih rješenja. I nadam se da ćemo, pored ovih saradnje koje su bili tokom ovih godina kroz sajmove i kroz ova druženja, u narednom periodu postići i neki značajniji nivo saradnje na nivou lokalnih samouprava. Zanatsko preduzetničko udruženje iz Doboja bilježi blagi trend rasta zanatskih radnji. Trenutno broje oko 1200 članova. Kroz praćenje naše statistike imamo stalno uvid
da određene se radnje otvaraju i vjerovatno je to rezultat i bolje klime i saradnje sa lokalnom upravom. Posljednjih par godina se to znatno popravilo, saradnja sa lokalnom upravom. Budućoj privrednoj saradnji između Doboja i ove tri opštine iz Srbije nadaju se i u gradskoj upravi. Mi smo bratska opština sa Ćuprijom već odavno, a ovo druženje može prerasti dakle i u takav vid saradnje. Saradnja na kulturnom, obrazovnom i drugom polju u svakom slučaju ide. Mi sa Srbijom, vi znate da Republika Srpska ima potpisan sporazum o paralelnim vezama i da on funkcioniše na najvišem nivou, svakako i na privrednom, kulturnom i ostalim nivoima. Predstavnici iz privrednih udruženja iz Paraćina, Ćuprije i Stare Pazove boravili su u Doboju povodom krsne slave Sveti Stefan Srpski Dobojskog zanatsko-preduzetničkog udruženja. U Doboju se nastavlja sa realizacijom kapitalnog projekta izgradnja pumpne stanice Usora. Potpisan je ugovor o izgradnji kolektora vrijednog 839.000 maraka, koji je druga faza ovog projekta. Ugovor o izgradnji kolektora u Dobojskom naselju Usora potpisali su prvi čovjek grada Doboja i predstavnik firme Geokop iz Dervente. Izgradnja kolektora koji će ići do rijeke Bosne i druga je faza kapitalnog projekta izgradnje pumpne stanice Usora, čime bi trebalo da trajno bude riješen problem površinskih i oborinskih voda u južnom dijelu grada. Danas smo potpisali ugovor za drugu fazu izgradnju kolektora za južni dio grada u iznosu od 839.000 konvertibilnih maraka. Izvođač koji je bio najpovoljniji na tenderu je Geokop i danas smo pristupili potpisivanju ugovora i naravno u narednom periodu nadzorni organ će izvođača uvesti u posao i shodno sa i uslovima i građevinskom sezonom počet će se radovi vrlo brzo na toj drugoj fazi. Kapitalni projekat izgradnje pumpne stanice Usora realizovat će se u tri faze. Njegova ukupna vrijednost procijenjena je na oko 6,5 miliona konvertibilnih maraka. Gradonačelnik Doboja otkriva šta će donijeti njegova realizacija. Gdje ćemo pokupiti sve, da kažem, oborinske i vode kompletnog južnog dijela grada, znači od, da kažem, ulice Jug Bogdana, naselja Usore, Vile, Miljkovca, tako da je jedan od kapitalnih projekata koji svakako je jako bitan za razvoj i širenje grada prema naselju Usora. Početkom aprila ove godine počela je realizacija prve faze projekta izgradnja precrpne stanice u naselju Usora, čiji su radovi pri kraju. U ovu prvu fazu grad je uložio 1,7 miliona, a razvojni program Ujedinjenih nacija 300.000 konvertibilnih maraka. Porodica Starčević iz Malog Prnjavora živi u zaista teškim uslovima. Sagradili su novi krov nad glavom, ali je potrebno još da ga opreme. Ovu porodicu obišao je i prvi čovjek grada Doboja, Boris Jerinić. Skoro deceniju Starčevići žive u trošnoj kućici čiji krov prokišnjava i koja nema kupatilo. Kuća se nalazi u jako lošem stanju i teško bi mogli da prezime u njoj. Zbog toga su bili primorani da sagrade novi dom. U tome su i uspjeli. Sagradili su ga i pokrili. Međutim, kuća još nije useljiva, potrebno ju je opremiti. Supružnici Ljuba i Nenad nemaju stalno zaposlenje. Rade zajedno na dnevnicu. Imaju tri ćerke stare 10, 7 i 5 godina. Još imamo unutra, trebamo srediti tako to. Malo izmol persat i to kupatla i tako. Nemate posao, radite na dnevnice? Pa ne, on trimeršemo, ja žena s trimerima i tako. To radimo. U to. Tamo kod ovi komšija naši radim. Eto, ako je ovdje komši Luka i tako, dok ona zove. Kosimo s trimerom, eto tako. To državam dvorišta i to. Tri čerke imamo. Idu u školu, treća će na godinu. Najteže im je, kažu, što nemaju kupatila i vodu u kući. Ljuba veš pere ručno. Jes nezgodno, troje mali djece i njao dvoje, petero, pratne ruke. Što kaže, to je baš teško. Šta da kaže? Supruga kaže da i vi s njim radite, da zajedno... Radimo, sve zajedno radimo. Sve idemo zajedno, rame uz rame, nazove smo. Ovo nije lako, ali držimo i životinje, imamo i životinje. I tako da, ono što se mora, nije teško.
što kaže, baš na ovakvom vremenu da smo mi uspjeli to nas dvoje, što kaže, troje male djece i još sve kroz čuva djeca, na pripazi djeci, pomogne ona i kad se radi napravi ručak, ne mogu reći. Ona nam je dosta tu pomogla. Ovu petočlanu porodicu obišao je gradonačelnik Doboja Boris Jerinić. Uručio im je jednokratnu novčanu pomoć u iznosu od 1000 maraka u ime gradskog odbora SNSD-a Doboj. Za nastavak radova na kući obećao i donaciju građevinskog materijala. Kako je rekao, na ovome neće stati. Nastavit će da im u buduće pruže svaki vid pomoći. Zajedno sa rukovodstvom stranke, sa gospodinom Petrovićem, smo donijeli odluku da stranički pomognemo ovoj porodici, da izdvojimo određen dio sredstava od naših, da kažem, aktivista i nećemo tu stati. Ono što ćemo sigurno u narednom periodu uraditi, pratit ćemo znači, kompletno završetak ovog objekta. Naravno, tri bisera koja ima tri čerke koje svakako imaju dodatno jeli, svojih potreba, tek su krenuli, jeli, dvije idu u školu, jedna tek treba da krene u školu, mislim da i tu dosta treba da obratimo pažnju i naravno, kroz ovaj, da kažem, aktivizam i kontakt s ljudima možemo da sagledamo sve njihove probleme. Ono što je evo, moja želja lično da što prije završi se barem unutrašnji dio ovog objekta, da bude uslovan za život i predložio sam da od ove jedne sobe napravi se dvije sobe za djecu, a naravno i da ih uslovimo i da završimo sve unutrašnje radove kako bi bili normalni za odvijanje života i jednostavno da bi imali bolje uslove, pogotovo evo zima ide. Ono što sam siguran da ćemo i poslije ove aktivnosti nastaviti zajedno ovaj veliki trud Nenadov nagraditi u tom smislu gdje ćemo svi sigurno zajedno se uključiti u što kraćem roku privesti ovo kraj. Inicijativu da pomognu ovoj porodici pokrenuo je mjesni odbor SNSD-a iz Malog Prnjavora. Da pohvalim našeg Nenada, domaćina, kao vrijednog, poštenog domaćina našeg sela. Znači ovo sve što on uradio, uradio je svojim vlastitim rukama, pomoć komšija i svojim radom, znači zarađivajući na dnevnici. I to je ovaj jedan veoma hrabar potez od njega bio kad je on počeo ovo graditi i mi smo kontaktirali tad gradonačelnika da nam izađe susret da pomogne, on se odazvali i hvala im još jednom. Nenad je sa svojom porodicom uspio da izgradi objekat koji je uslovan i koji je, s obzirom da su u proteklom periodu živjeli u jako trošnoj kući, gdje su vrlo teško bilo izvjesno da dočekaju zimski period koji je pred nama i želim ovom prilikom da se zahvalim i gradonačelniku Borisu Jerinću, što je prepoznao situaciju u kojoj se ova porodica nalazi i na taj način pružio finansijsku pomoć da se ovaj objekat završi i s tim da ova porodica dočeka zimski period u toplom i novom domu. Do početka zime očekuje se da će se Starčevići i useliti u novi dom. Tome se najviše raduju njihove tri princeze. Bezbednosna situacija na području koje operativno pokriva policijska uprava Doboj bila je zadovoljavajuća za prvih 9 mjeseci ove godine, rečeno je to na redovnoj konferenciji za novinare u Dobojskoj policiji. Na području koje operativno pokriva policijska uprava Doboj za 9 mjeseci evidentirano je ukupno 786 krivičnih djela, što je za 4,5% manje u poređenju sa istim periodom prošle godine. Koeficijent rasvjetljenosti krivičnih djela iznosi više od 80%. Kada je u pitanju oblast privrednog kriminaliteta, za posmatrani period otkriveno je 25 takvih krivičnih djela. Radi se o dva krivična djela zloupotreba službenog položaja i ovlaštenja, 8 krivičnih djela zloupotreba ovlaštenja u privredi, 2 krivična djela nepravilnog izdvajanja sredstava pravnog lica, 2 krivična djela falsifikovanja i uništavanja službene isprave, 2 krivična djela pronevjere, 1 krivično djelo nezakonitog postupanja u privrednom poslovanju, 1 krivično djelo skidanja ili povreda službenog pečata ili znaka, 3 krivična djela krivotvorenje novca i 4 krivična djela nedozvoljenog prometa akciznih proizvoda. Ovim krivičnim djelima ukupno pričinjena materijalna šteta iznosi oko 3 miliona i 721 hiljadu, a ostvarena protivpravna korist oko 6 miliona i 777 hiljada konvertibilnih maraka. Nadležnim tužilaštvima podneseno je 19 izvještaja protiv 27
lica. Tokom 9 mjeseci ove godine evidentirano je 749 saobraćajnih nezgoda, što predstavlja smanjenje za više od 14% u poređenju sa istim periodom lani. Najčešći uzroci saobraćajki bili su neprilagođena brzina i vožnja pod uticajem alkohola. U ovim nezgodama smrtno je stradalo 15 lica, 2018. godine 21 lice, znači evidentirano je smanjenje za 28,6%. Od toga na području Doboja smrtno su stradala dva pješaka te po jedan suvozač i motociklista. Na području Modriče smrtno su stradala tri vozača i radnik na vozilu za odvoz smeća. Na području Broda po jedan vozač, suvozač i biciklista. Na području Dervente po jedan vozač i pješak. Te na području Teslića po jedan vozač i vozač radne mašine. Što se tiče aktivnosti radnika policije, u ovih 9 mjeseci kontrolisano je ukupno 46.517 vozila i saobraćaj je isključeno 839 vozila. To je povećanje za 5,5% u odnosu na prethodnu godinu. Najviše zbog tehničke neispravnosti vozila, 51,2% od ukupnog broja isključenih. Istovremeno je saobraćaj isključeno 3.547 vozača. To je povećanje za 24,5% u odnosu na prethodnu godinu. Najčešći razlog za isključivanje vozača iz saobraćaja bila je vožnja pod uticajem alkohola, 2722 vozača ili 76,7% od ukupnog broja isključenih. Bezbjednosna situacija na području koje operativno pokriva Policijska uprava Doboj bila je zadovoljavajuća za prvih 9 mjeseci ove godine, ocjenjeno je na konferenciji za novinare. U posmatranom periodu na području koje operativno pokriva ova uprava pronađena su 203 migranta, što predstavlja povećanje za 300%. Kako je rečeno, većinom se radi o migrantima koji dolaze iz sjevernih zemalja Afrike, Indije, Pakistana i Bangladeša, dok manji broj dolazi iz Sirije, Iraka i zemalja pogođenim sukobima. Najveći broj migranata je otkriven na području policijske stanice Brod, policijske stanice Dervent, rekao sam malo prije, najviše zbog toga što zbog pokušaja prelaska državnog graničnog prijelaza na području opštine Brod. Uglavnom ti migranti su pronađeni u autobusima, u parkovima, na ulicama. Mogu reći i da zahvalim građanima koji pravovremeno i dostave informaciju kad primijeti migrante na području gradova da obavijeste 122 gdje postupaju policijski službenici, a isto tako u velikom broju sami policijski službenici su veliki broj migranata pronašli. Mi imamo veliki tranzit ovdje na području jer znate da je Doboj željezničko čvorište. Mi smo tu prisutni uvijek i sa jedinicom žandarmerije i sa redovnim policijskim policijskim službenicima iz opštih stanica u vrijeme kada vozovi prolaze i jednostavno omogućavamo nesmetano da prođu u tom tranzitu, da se ne zadržavaju na području grada Doboja. U posmatranom periodu evidentirano je 366 slučajeva narušavanja javnog reda i mira, zbog čega su uhapšena 54 lica. 25 osoba izvršilo je samoubistvo, što je povećanje za 47,1% u odnosu na isti period prošle godine. Iz Dobojske policije najavili su nastavak pooštrene kontrole učesnika u saobraćaju. Mjesna zajednica Donji grad u saradnji sa Crvenim krstom i Domom zdravlja organizovali su preventivne ljekarske preglede u Dobojskom udruženju penzionera. Sve to je podržao i gradonačelnik Doboja, kao i poslanik u Parlamentarnoj skupštini BiH Obren Petrović. Preventivnim zdravstvenim pregledima odazvao se veliki broj građana. Pozdravili su ovu akciju koja se već duže vrijeme realizuje na području grada. Besplatni ljekarski pregledi i savjeti znače im kažu puno. Ja se zahvaljujem stvarno gradu Doboju, načelniku našem koji je zamijenio Obrena i nas poštuje, penzionere, porodice palih boraca. Ne može on nama dati koliko nama treba, ali daju onoliko koliko se može. I ovo je stvarno, fino, ovako da je viši puta što on je rekao, neko nema para da se pregleda, da plati. Mjesna zajednica u saradnji sa udruženjem penzionera uključila se u tu akciju, a u svesrdnu podršku poslanika Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine gospodina Obrena Petrovića, a i uz podršku lokalne uprave, odnosno gradonačelnika grada Doboja Borisa Jerinića. Ta aktivnost i preventivni pregled, znate i sami da je to i potrebno i aktuelno, pa su se uključili tu inicijativu. Evo danas vidite da ima okupljeno nekdo oko 300, po mojoj procjeni 300 građana koji se odazvali. Danas je u radu 11 sati, tim
Zahvalio bih se i timu Doma zdravlja kao i Crvenom krstu koji su svi podržali i prihvatili da organizujemo ovu aktivnost. Tako zahvala svima, a u narednom periodu vjerojatno ako se ukaže potreba organizovat ću to i ponovo, tako da ima efekta, ipak preventivni pregledi su mnogo značajni na ovakvim organizacijama iz razloga što takvi su mi da nam se teško odluči da odemo na bilo kakav ljekarski pregled, ovako nešto neobavezno ipak ljude povuče da se odazovu. Ovu akciju još u samom početku njene realizacije prepoznali su u gradskoj upravi. Probleme i potrebe građana osluškivaće, kažu, i u narednom periodu. Sve što budemo radili, radit ćemo sa našim građanima. Želimo da svi ljudi koji se bave i politikom i koji obavljaju i određene funkcije da budu na dohvat, da kažem, građanima, da jednostavno sagledaju njihove probleme, njihove potrebe i da na ovakav način, ovakvim akcijama, ne samo ovakvim, sigurno budu na raspolaganju našim sugrađanima. To će svakako biti podržano od grada Doboja, od gradske administracije i mene kao gradonačelnika. Mislim da preventivom ljudi trebaju da sagledaju svoje zdravstveno stanje. Siguran sam da nemamo mi tu naviku da kažem da redovno posjećujemo ljekara, ali kad se napravi ovakva akcija, ja sam siguran da je preventivno dobro za ljude koji imaju određene, da kažem, problema, poteškoća, da na vrijeme reaguju i da dobiju određenu terapiju kako bi, što kaže, spriječili, a ne liječili. Dom zdravlja je široku jednu kampanju potega u ovom mjesecu i oni su maksimalno na terenu. Ja se zahvaljujem menadžmentu Doma zdravlja, ljudima, osoblju, medicinskom, nemedicinskom i svim ljudima koji upravo žele da budu u službi građana. Hvala im svima, hvala ljudima koji su organizovali ovo i siguran sam evo danas ovdje vidite koji je broj ljudi, da je ovo potreba i da ćemo to raditi u narednom periodu. Preglede su obavljali ljekari i medicinsko osoblje Dobojskog doma zdravlja, a građani su imali priliku da izmere visinu, tjelesnu težinu, nivo šećera u krvi, visinu krvnog pritiska, kao i da obave stomatološki pregled te pregled kod interniste. U Domu zdravlja održana je uvodna radionica na kojoj je predstavljen plan aktivnosti koji će omogućiti stanovništvu te lokalne zajednice kvalitetne usluge medicinskih sestara i tehničara koje će oni pružati u zajednici. Ovaj razvojni plan Doma zdravlja za provođenje zdravstvene njege u zajednici napravljen i realizovat će se u okviru projekta jačanja sestrinstva u BiH koji podržava vlada Švajcarske. Na uvodnoj radionici koju su pored medicinskih sestara prisustovali i doktori porodične medicine, predstavljen je plan aktivnosti i korist koju će nove usluge donijeti kako stanovništvu i zajednici, tako i zdravstvenim radnicima. Kroz obuku, mentorske posete i stručno usavršavanje, medicinske sestre će usvojiti nove vještine potrebne za pružanje novih usluga u zajednici, odnosno u domovima pacijenata. Aktivnosti uključuju izmjene u načinu rada, bolju saradnju sa drugim službama u zajednici i obezbeđivanje adekvatnog radnog prostora i opreme za medicinske sestre. Ovaj projekat je malo proširio te naše vidike, tako da kažem. Oni nas uvode u jednu novu sferu, ne znam kako bih to nazvala, da prosto povežemo sve te u zajednici sve te, na primjer kao centar za socijalni rad ili ako imamo socijalno ugroženog pacijenta, onda kome da se obratimo, kako da radimo dalje. To je poenta u stvari ovog projekta, da sve ono što mi do sad radimo, da na neki način proširimo i da napravimo od toga jednu cjelokupnu priču, a sve za dobrobit naših pacijenata. Znači, mijenja se način liječenja, da tako kažem. Smanjuje se broj dana ležanja u bolnici, bolničko liječenje mora biti što kraće i upravo zbog toga većina obaveza, odnosno većina veći dio vremena koji je potrebno posvetiti pacijentu provodit će timska sestra, znači sestra iz porodične medicine koja obilazi teškog pacijenta, koja mu pruža određene zdravstvene usluge. Znači, mi već takve usluge i pružamo, naravno, palijativna njega, liječenje kroničnih bolesnika, sve je to ono što mi već radimo. Međutim, ovo je jedan potpuno novi pristup
potpuno novi model ponašanja sestre, mada smo mi i prošli određene projekte, kao što su patronažno ponašanje sestara u zajednici. Kroz ovaj projekat mi ćemo dobiti i određena sredstva, određena pomagala koje će naše medicinske sestre koristiti u svom svakodnevnom radu. Tako da kažem da je zaista zadovoljstvo biti dio ovog projekta. Svjetski trendovi pokazuju da je sve više starijeg stanovništva nezaraznih kroničnih bolesti, samim tim i sve veća potreba za medicinskim profesionalcima. Taj trend se i kod nas također se reflektuje. Dakle, imamo sve više starog stanovništva. On je posebno pogoršan odlaskom mnogih ljudi koji su radno sposobni u inostranstvo, tako da imamo veliki broj starih ljudi koji žive sami. Jako veliki i u porastu je taj broj hroničnih bolesnika i susrećemo se sa problemom emigracije medicinskih sestara i tehničara. Tako da je važnost sestara jako velika. Ona se sve više prepoznaje kako u društvu, tako i u zdravstvenom sistemu, i ovaj projekat čini sve napore da se njihova uloga prizna, da se njihov položaj poboljša, da se reguliše ta profesija i da sestrinsko udruženje budu što jače kako bi se mogla izboriti za svoj status i u društvu i u zdravstvenom sistemu i da se da imaju i bolje uslove za rad. Projekat jačanja sestrinstva u BiH finansira vlada Švajcarske, a provode Fondacija FAMI i Ženevske univerzitetske bolnice zajedno sa Ministarstvom zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske, Federalnim ministarstvom zdravlja i drugim domaćim institucijama. Ovo je druga faza projekta koji je počeo 2012. godine i u ovoj fazi 12 opština iz cijele Bosne i Hercegovine će uzeti učešće u dijelu koji se odnosi na zdravstveno pružanje i jačanje zdravstvene njege u zajednici. Odnosi se prvenstveno na edukaciju sestara, medicinskih sestara. Danas su ovdje s vama i ljekari koji su dio timova porodične medicine iz jednostavnog razloga, zato što sestre u zajednici, odnosno zdravstvena njega u zajednici se pruža iz tima porodične medicine, tako da i ljekari porodične medicine imaju uvid u novu ulogu koju kroz ovu edukaciju, novim znanjima i vještinama. U okviru ovog projekta medicinske sestre Dobijskog doma zdravlja proći će dvomjesečnu edukaciju kako kroz teoretska predavanja, tako i kroz praktičan rad. Povodom 9 decenija od osnivanja Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske, Regionalni centar u Doboju promovisao je svoj rad. Regionalni centar ove ustanove u Doboju osnovan je prije 82 godine. Epidemiološka situacija na području regije Doboje je zadovoljavajuća, rekli su iz Dobojskog regionalnog centra Instituta za javno zdravstvo Srpske. U toku godine u Doboju i Tesliću evidentirana je pojava salmonele usled trovanja hranom bez ozbiljnijih posljedica. Dobojski regionalni centar inače sprovodi dvije vrste kontrola. Fizičko-hemijsku i mikrobiološku kontrolu. Imamo 20.000 kontrola tokom godine i naši su laboranti potpuno opremljeni. Laboratorije su nam potpuno opremljene za sve te vrste analiza. U centru imamo 27 zaposlenih, a prije dvije godine smo obilježili 80 godina od postojanja regionalnog centra u Doboju. Građanima Doboja predstavili su svoj rad i dijelili flajere u kojima promovišu zdravlje i fizičku aktivnost. Jedem zdravu hranu, vodim računa o zdravlju. Odlično! Idete li redovno na kontrole? Pa idem, ide redovno, obavljam kontrole. Imali nekih zdravstvenih problema? Evo, mjerite pritisak. Pa mali neki možda, ali nije strašno. Ništa, nisam posebno bolesni, da kažem, pritisak malo povišen, ali to koristimo redovno. I konzumirate li zdravu hranu? Pa, ja znam, sela pa sve proizvodimo i tak imamo nešto, ako nešto malo nekad dopukupimo i to je to. Institut za javno zdravstvo Republike Srpske ove sedmice proslavlja jubilej 90 godina od osnivanja. Dobojski regionalni centar ove ustanove je najstariji centar koji je osnovan 1937. godine kao Dom narodnog zdravlja. Pokriva ukupno 9 opština. U Umjetničkoj galeriji Dobojskog centra za kulturu i obrazovanje otvorena je dokumentarna izložba o svjetski poznatom i priznatom naučniku Milutinu Milankoviću.
Izložbu je priredio Savez inovatora Republike Srpske povodom 140 godina od njegovog rođenja. Milutin Milanković, Srbin iz Dalja, putnik kroz vasionu i vjekove, građevinski inženjer i doktor tehničkih nauka, akademik, profesor Beogradskog univerziteta, potpredsjednik Srpske akademije nauka i umjetnosti, onaj koji je naučno objasnio nastanak ledenih doba, tvorac nove metodologije u klimatologiji, otac klimatskog modeliranja, autor najpreciznijeg astronomskog kalendara i neimar mnogih značajnih građevinskih objekata u svijetu i Srbiji. Ovako u nekoliko riječi možemo nabrojati sve ono zbog čega je on danas po svjetskim mjerilima priznat kao jedan od velikana 20. vijeka. Mi smo ovu izložbu prilagodili, znači, prema onome što je on dostigao i otprilike kako je se od malena negovao, kako je živio, kako je stvarao i šta je stvorio. Jer ipak se u našem narodu ovaj velikan nije u dovoljnoj mjeri u prošlom vremenu ni predstavljao i malo se zna o njemu. A šteta je da se ne zna i da ne uđe i u školske programe, da se više izučava, jer to je jedan primjer i ne samo prema kome imamo dužnost i čast, već da se od njega sve ono što je pozitivno, jer on kao i Tesla i Pupin simbolizuje najviše vrednosti civilizacijske i to nam trebaju biti svetionici u našim delovanjima, pogotovo u nastavi, znači za sve nivoe obrazovanja. Doboj je 7. grad u Srpskoj u kome je postavljena izložba o Milutinu Milankoviću, a iz Saveza inovatora Republike Srpske kažu da su planirali da ju predstave ukupno 25 lokalnih zajednica u Srpskoj. Ova izložba biće otvorena u galeriji Dobojskog centra za kulturu i obrazovanje sve do 5. novembra. Malo se zna o Milutinu Milankoviću koji je velika nauke 20. vijeka i naša je obaveza negdje da kad god nam se pruži prilika organizujemo izložbe ovog tipa koje nisu umjetničke nego su obrazovne. I naravno da ćemo, hajde da kažem, zamoliti sve osnovne škole, srednje škole da organizovano dovedu učenike da vide ovo što se naredne dvije sedmice izlaže u našem Centru za kulturu. Ove godine obilježavaju se dva velika jubileja vezana za ime Milutina Milankovića, 140 godina od rođenja i 110 godina od njegovog dolaska na Univerzitet u Beogradu, odnosno u Srbiju. Lik Milutina Milankovića nalazi se na novčanici od 2000 dinara. NASA ga svrstava među 15 najvećih umova nauke koji su izučavali planetu Zemlju. Kulturno-umjetničko društvo Čajevac iz Banja Luke pobjednik je smotre folklora Zlatno kolo koju je organizovao Savez amaterskih kulturno-umjetničkih društava Republike Srpske, a održana je pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvjeti i kulture Republike Srpske i grada Doboja. Na 6. smotri folklora izvođačkih ansambala Srpske 12 kulturno-umjetničkih društava predstavilo se različitim koreografijama. Jedan od učesnika smotre bio je domaćin kulturno-umjetničko društvo Doboj koji je na ovom festivalu izveo koreografiju Ozrenski vez koja je lična karta ovog kuda. Mi smo danas na našu veliku radost domaćini jednog velikog festivala koji se održava tu na rukometnom stadionu. Zadovoljstvo nam je da smo mogli biti domaćini svim ovim društvima. Ovo je kao kvalifikacija neke za evropsku smotru koja se održava u Parizu, pa eto nadam se da ćemo ići tamo u Pariz u maju. Prvo mjesto na ovoj smotri osvojilo je kulturno-umjetničko društvo Čajavec iz Banja Luke. Drugo mjesto osvojilo je društvo iz Dervente, a treće je Mladost sa Pala. Dervenčani su izveli igre iz svog kraja. Objasnili si šta je to karakteristično za tu koreografiju. Prije svega šargije violina, neizostavno šargije violina, taj neko puno igranje na punom stopalu, akcentovanje prvog koraka. Društvo osnovano 1994. godine, ove godine obilježavamo jubilej 25 godina rada i postojanja društva. Nekako od prve godine od osnivanja društva, lična karta društva su igre iz Dervinte, čime se najradije i predstavljamo, tako da večeras u Doboju ćemo naravno izvesti igre iz dervinskog kraja. Moram da kažem da kostimi koji naš članov nose su originalni kostimi, sakupljeni na terenu, koreografija je više navrata nagrađivana, tako da volimo da igramo ono što je naše, pa i onda sve ostalo što imamo na repertoaru. Članovi učesnika smotre rekli su nešto više o svojim društvima te istakli šta očekuju od ovog festivala. Da se družimo, da se zbližimo sa pojedinim društvima, da
da napravimo nešto više, da sljedeća smotra bude sa više društava, sa više učesnika. Naše društvo postoji od 1945. godine, radi znači, sa nekim prekidima, od 2008. godine je ponovo krenulo sa radom, reorganizovali smo, promijenili društvo u današnje ime koje nosi. Društvo broji nekih 70-80 članova, radimo u folklornoj sekciji za sada. Imamo gostovanja i u Republici Srpskoj i malo šire van granica Republike Srpske. Uglavnom, evo, posle 2008. 12 punih godina, 12 godina punih, da, radimo kontinuitetu bez prekida. Motiv prvo što je Doboj naš grad, to jest komšije smo, druga stvar, prvi put smo učesnici Zlatnog kola i danas ćemo se predstaviti sa izvornim igrama Čečavskog kraja. Društvo već postoji 3 godine, u oktobru nam je pune 3 godine kako smo obnovili rad. Imali smo preko 200 nastupa širom Republike Srpske, imali smo 6 nastupa van granica Republike Srpske. Evo sad smo u septembru bili učesnici u Starim Sakliju Svjetskog festivala folklora i osvojili smo zlatnu medalju. Ćemo se večeras predstaviti igrama sa Kosova, to su igre sa Gnjilanom, koreografije Desanke Đorđević. Mi igramo sve igre, najviše volimo da izvodimo igre koje su malo temperamentnije, to su igre iz Srbije, iz okolini Pirata, iz Kosova i tako. Mada volimo mi da igramo i naše igre, igre sa Grmeča, igre iz Glamoče i tako. Mi smo večeras došli sa otprilike 24 igrača, predstavit ćemo se publici igrama iz Vranjskog polja. Koreografija ideja nam je Savića Dečanca, odlučili smo se jednu jako lijepu koreografiju na jako lijepom festivalu. I nadamo se što bolje plasman. Nošnje su Vranjskog polja. Sve nošnje koje mi nabavljamo su izrađivane u lokalnim radionicama, ali od vrlo kvalitetnog materijala u saradnji sa vrhunskim poznavaocima rada kulturno-umjetničkih društava i samim tim poznavaocima narodnih nošnji. Sve nošnje su, ukoliko je to moguće, znači zahvaljujući našim finansijskim sredstvima, najpribližnije tim nekim originalnim, koliko je na kraju bilo moguće. Smotru je organizovao Savez amaterskih kulturno-umjetničkih društava Republike Srpske, a održana je pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske i grada Doboja. Domaćin je bio KU Doboja, o pobjedniku je odlučivao tročlani žiri. Posljednji stručni žiri sačinjen od 3 člana, koreografa, etnomuzikologa i kustosa muzeja. Ocjenjuje se nošnja, ocjenjuje se igra, ocjenjuje se uopšteno pristup koreografiji, izvornost koreografije, nebitno sad da li je koreografija iz Republike Srpske, da li je koreografija naših krajeva ili negdje dalje, znači izvornost te koreografije. To ocjenjuje stručni žiri, sačinjeno 3 člana, kao što sam već rekla. 9 najbolje bodovanih folklornih društava, odnosno 75% učesnika sa smotre, učestvovaće na 25. Evropskoj smotri srpskog folklora dijaspore i Srba u regionu, koja će biti održana 30. i 31. maja 2020. godine u glavnom gradu Francuske, Parizu. U proteklim minutama rezimirali smo prošlo sedmične priče, a svakako nove pripremamo za novo izdanje 7 dana Doboja već u sljedeću nedjelju. Doviđenja!